Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu po zahtjevu tužilaštva Bosne i Hercegovine u prozoru Rami su uhapsili Darka Dolića, kojeg sumnjiče da je kao pripadnik HVO-a tokom augusta 1993. godine počinio ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Osumnjičen je za višestruka silovanja, pljačke i nanošenje teških tjelesnih povreda. Dolić je predan tužilaštvu, a nakon saslušanja će biti odlučeno o zahtjevu za određivanje pritvora.